Gost radio televizije Stara Pazova, Dejan Majstorović, reprezentativac Srbije u basketu 3 na 3. Naša reprezentacija je bila među učesnicima prve evropske olimpijade koja je završena proteklog vikenda u Baku, u glavnom gradu Azerbejdžana, i osvojila je bronzanu medalju. To je jedna od 15 medalja koje su naši sportisti osvojili na ovom velikom takmičenju. Dejane, dobrodošao u naš studio. Čestitke na ovom značajnom uspehu, na osvojenoj medalji, i da čujemo tvoj komentar ovog takmičenja u Baku. Moje osjećanja su i dalje pomešana sa olimpijskih igara. Osjećam i srećan sam, mnogo sam srećan zbog medalje, a isto tako sam i tužan iz razloga zato što znam da smo mogli mnogo bolje, pogotovo u polufinalu protiv Španije, gde nam je u posljednje 2-3 minuta stvarno pala koncentracija i što nas je koštalo finala. Mi smo došli tamo da osvojimo zlatnu medalju, zato smo malo i tužni zbog bronzane. Ali drago mi je, ono što mi je drago je da smo pored teške povrede Dušana u polufinalu i teškog poraza smogli snage da odigramo za treće mesto kao pravi tim i pokazali smo karakter i osvojili tu bronzanu medalju. Imali ste veoma naporno takmičenje, u svega nekoliko dana odigrali ste nekih 6 ili 7 utakmica, nije sigurno bilo lako, i šta je po tebi presudilo da evo na kraju osvojite to treće mesto? Ma mi smo navikli da odigramo po 3-4 basketa u jednom danu, možda ne na ovako visokom nivou kao što su olimpijske igre, pa presudilo je naša želja i kvalitet. Mislim da smo stvarno i dalje najbolji tim na svetu. Odigrali smo sjajno ceo turnir, odigrali smo našu igru, igrali smo agresivno u odbrani, napadački smo dobro šutirali, jednostavno u polufinalu taj minut i po dva koncentracija nije bila na nivou i izgubili smo. To je bila utakmica protiv Španije? Da, polufinal. Koliko su oni bili jaki, a koliko je presuđivalo to što vi možda niste baš najbolje odigrali tu utakmicu? Oni stvarno imaju dobar tim. Imaju jednog ACB igrača koji je čak pre tri do četiri godine bio MVP ACB lige, Naćo Martin. Imaju dva igrača iz druge lige i jednog iskusnog igrača koji već duže godine igra 3. i 4. špansku ligu. Oni su odigrali stvarno dobru utakmicu. Mi smo odlično otvorili, poveli smo 4-0, vodili smo sve vreme do 16-14 i onda se u jednom trenutku smo stali. Mislim da nas je možda malo omela i Dušanova povreda 3-4 minuta pre kraja. Nismo imali tu svežinu, nismo mogli da se menjamo kao što obično radimo, da držimo svežinu, da držimo ritam. I jednostavno nismo imali rešenja u posljednje 2 minuta za njihovu agresivnu odbranu i zasluženo su pobedili. Dolazak u Srbiju, evo već nekoliko dana ste u centru pažnje, tu su mediji, prisutni ste i na prijemima. Čak i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić se sreo sa vama, bili ste kod njega gosti. Kako je taj susret prošao, šta je sve rečeno, šta je bilo? Mislim, velika čast otići kod predsjednika na prijem. Predsjednik Nikolić je primio sve učesnike sa olimpijskih igara koji su osvojili medalju. Održao je jedan lep govor, zahvalio se nama što su predstavljali Srbiju na dobar način. To je to u principu.